Zbog veoma nepovoljnih klimatskih uslova u drugoj polovini ove proizvodne godine najviše štete je pretrpela soja, kod koje je rod smanjen za 60%. Proizvodnja je, kako je za RTV ocenio agroekonomski analitičar Milan Prostran, smanjena i kod kukuruza kao vodeće ratarske kulture u našoj zemlji, i to između 40% i 50%, što će se najviše odraziti na ukupan obim proizvodnje. Štetu je pretrpela i šećerna repa, i to između 20% i 30%, a najbolje se držao suncokret, gde će šteta biti 10-15%, navodi Prostran. Osim suše, štetu u poljoprivredi, pre svega u voćarskoj proizvodnji, uzrokovali su i grad i olujni vetrovi, pa čak i rani mrazevi početkom godine, a procenjuje se da će ona iznositi i oko milijardu dolara. Sa stanovišta domaće potrošnje, dodaje Prostran, ova godina neće ostaviti traga na ukupan domaći bilans, ali će uticati na izvoz, posebno kukuruza, kao vodećeg izvoznog proizvoda nekoliko godina unazad. Šteta će eventualno biti umanjena pomeranjem cena poljoprivrednih proizvoda, a kako kaže ovaj stručnjak, izvesno je da će doći do njihovog rasta kod soje i šećerne repe, pa čak i kod suncokreta. Ima nagoveštaje da će se to desiti i sa pšenicom i kukuruzom, ali će se svakako više znati polovinom septembra. On ocenjuje da je mnogo teža od ove bila 2000. godina, kada smo imali svega 2,4 miliona tona kukuruza proizvedene i negde 2,9 miliona tona ukupne proizvodnje. Prošla je imala 8 miliona, ove godine se očekuje između 4 i 4,5 miliona tona. Kako je stanje jesenjih kultura na području delovanja poljoprivredne stručne službe Bačka Topola, stručnjaci i proizvođači imaće priliku da ocene na danu polja jesenjih kultura, koji će se održati u petak 25. avgusta. I ove godine makroogled kukuruza, suncokreta, soje i sirkova postavljen je na parceli ove službe. Okupljanje je od 10.30 do 11 sati, a nakon zvaničnog otvaranja skupa, učesnici će u pratnji stručnjaka obići ogled i dobiti odgovore na pitanja koja ih zanimaju. U osnovnim školama opštine privode se kraju pripreme za doček đaka u novoj školskoj godini. U većini škola tokom letnjeg raspusta obavljeni su poslovi tekućeg održavanja. U osnovnoj školi 18. oktobar u Novom Orahovu stari sistem grejanja zamenjen je novim na pelet, a ubrzano se radi i na završetku poslova u osnovnoj školi Nikola Tesla. Osnovne škole nastavit će aktivnosti na inoviranju zahvaljujući pokrajinskim sredstvima koje su u posljednjem konkursnom krugu odobrene osnovnim školama u Pačiru i Staroj Moravici. Školska godina će početi 1. septembra, a u školskoj 2017. i 2018. godini u prve razrede u našoj opštini krenut će ukupno 252 prvaka, od kojih će nastavu na srpskom jeziku pratiti 102, a na mađarskom 150 đaka. U osnovnoj školi Čaki Lajoš na srpskom jeziku nastavu će pratiti 40, a na mađarskom jeziku 41 prvak. U osnovnoj školi Nikola Tesla nastavu u prvom razredu na srpskom jeziku pratit će 39, a na mađarskom 28 mališana. U Bajši i Panoni na srpskom nastavnom jeziku upisano je ukupno 5 prvaka, a na mađarskom 10. U Pačiru je 7 prvaka u odeljenju na srpskom i 13 u odeljenju na mađarskom jeziku. Osnovna škola Vuk Karadžić na Krivaji u ovoj generaciji ima 11 prvaka, a u osnovnoj školi 18. oktobar u Novom Orahovu je 7 malih prvaka. Na listi osnovnih škola u kojima će se od 1. septembra klasični dnevnici zameniti novim elektronskim, za sada nema obrazovnih ustanova iz naše opštine. Za sve one koji su ovoga trenutka sa nama, informacije koje slede verujemo da će biti zanimljive. Novim sadržajem bit će obogaćeno obeležavanje dana opštine. Po prvi put Bačka Topola je jedna od destinacija karavana iz Ađimi na Teglu. Koliko smo umešni u pripremi ajvara, to je tema
koja se realizuje u okviru ove manifestacije. Detalje za naš program iznosi direktorica turističke organizacije opštine Bačka Topola, inače organizacija koja nosi realizaciju ovog prvenca, sa nama Danica Vrekić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Da preciziramo prvo, o kakvoj se manifestaciji radi? Manifestacija Izađi mi na tegu je koncipirana kao karavan koji ide kroz 30 gradova širom Srbije. Ovo je četvrta godina da se realizuje u Srbiji, a prvi put kod nas u Bačkoj Topoli ove godine. Kog dana će ovaj deo sadržaja privući naše sugrađane? 13. septembra, to je sreda, na manifestacionom trgu, i to je sve u okviru nedelje kada i obeležavamo dane opštine naše. S obzirom da se radi o takmičenju koje će verovatno iziskivati i vreme, ali i materijal, šta je ono što zainteresovani dobijaju i ko se sve može prijaviti? Tako je. Zainteresovani učesnici mogu da se prijave kod nas u turističkoj organizaciji. Broj ekipa je ograničen. Ekipu mogu da čine članovi porodice, prijatelji, kolege s posla, komšije, razna udruženja ili bilo ko je vrstan da zakuvanja i vara. I ono što je bitno, šta će dobiti, čini mi se da je značajno reći, da će, tako reći, imati sve na raspolaganju. Jeste, učešće je besplatno, to moram da napomenem, a tog dana će na trgu dobiti sve ono što im je potrebno za pripremanje jedne ture ajvara. Znači i papriku, ulje, kube, prenosive peći za pečenje paprike, drva za loženje, sto za odlaganje tegle sa poklopcem i natkriveni štand. Biće tu potrebno i dosta vremena tako da se je, realizuje. Manifestacija traje od 11 prepodne, kada se ekipe skupljaju na lice mesta, i do 7 uveče. Ono što je bitno, oni koji tu budu veoma uspešni, odnosno najuspešniji, ići će i korak dalje. Tako je, prvo biramo šampiona u kuvanju ajvara za našu opštinu, a on se direktno plasira u finale Srbije, to je 14. oktobra u Soko Banji. Ovaj karavan je prošao već dosta destinacija. Oni koji su pratili programske sadržaje nekih televizijskih kuća su sigurno i videli koliko je to interesantno i zanimljivo. Koliko inače, nije vezano direktno, ali koliko cenite, Danice, da na ovom prostoru zaista naše domaćice umešno pripremaju ajvar? Pa to mogu da potvrdim već po prijavama. Prijave su već počele i kod nas već dolaze domaćice koje smatraju da je njihov ajvar najbolji, da se prijave. Toga dana, međutim, neće samo takmičari uživati. 13. septembra manifestacioni trg ispunit će i drugi sadržaj. Tako je, pripremamo bogat umetničko-kulturni program, muzički program. Posetioci će moći da vide demonstrativno pripremanje nekog jela od strane izvrsnih kuvara na samoj bini. Također moći će to i da probaju. Za najmlađe smo pripremili također zabavni program. Biće tu i animatora, razne maskote s kojima će deca moći da se slikaju i još mnogo toga da ne otkrivamo. Znači, još jednom potvrđujemo termin održavanja. 13. septembar, sreda, manifestacioni trg. Međutim, prijave su do 1. septembra. Do 1. septembra. Jedina mana ovog takmičenja je što je broj ekipa ograničen. Šta praktično to znači? Koliko učesnika možemo da primi? 15 ekipa. Jednu ekipu treba da čine najmanje dva učesnika, a negde uobičajeno da je to oko pet učesnika u ekipi. I prijave se primaju upravo u sedištu turističke organizacije? Tako je, u kancelarijama našim od 7 do 14 časova svakim radnim danom, a detaljne informacije možete dobiti na telefon 711 020. Ovo nije jedini novi sadržaj, ali ćemo o novinama koje će još očekivati naše sugrađane razgovarati jednom drugom prilikom. Sada je prilika ipak da podstaknemo one koji možda još razmišljaju da se priključe ovom izazovu pod nazivom Izađi mi na tegla. Tako je, ja se nadam ove godine kada obeležavamo dane opštine Bačka Topola da imamo neko dešavanje svaki dan na otvorenom prostoru, da i učesnici, a i naši građani imaju nešto lepo da vide i da provedu jednu nedelju lepo. Želimo puno uspeha u realizaciji ovog sadržaja. Hvala vam puno. Svečanosti Novog hleba bit će održane u Novom Orahovu od 25. do 27. augusta. U petak će se od 15 časova odvijati igre bez granica, a prvo veče završava se žurkom u klubu The Sky. Subota je rezervisana za sportska takmičenja u košarci i fudbalu. Nadmetanja će se održati na mesnim sportskim terenima od 8:30. U subotu uveče od 18:30 zainteresovani mogu uživati u zumbi sa Laslom Tertej i fitbolu sa Emešem Vida i Miklošom.
U subotnjoj muzičkoj završnici od 20 časova nastupaju DJ Muki, a od 21 čas Road 5 Blues Band. Takmičenje u kuvanju planirano je za nedelju od 11, a rezultati će biti proglašeni u večernjim satima. U Mesnom domu kulture izložba ručnih radova bit će u nedelju na uvidu posetilaca od 14 časova, a u okolini Bine bit će održan vašar. Osvećenje novog hleba je u 15 časova, svečani kulturno-umetnički program počinje u nedelju u 18, a u 20 sati se očekuje i pozdrav gradonačelnika. Organizatori su posebne programe pripremili i za decu, a zainteresovani će moći da uživaju i u vožnji zapregama. U završnom večernjem programu u nedelju nastupa Dene Špal, od 22 časa pred publikom će u Novom Orahovu biti i Žarko Pribaković, a od 22.30 počinje ulični bal uz orkestar Eridanus iz Kanjiže. Udruženje Panonski dečiji grad 25. avgusta organizuje humanitarnu priredbu za Jovanu. Za svoju školsku drugaricu i prijateljicu plesaće deca Panonije, stihove će govoriti pesnici Blagoje Baković, Tatjana Pupovac i Suzana Krivokapić. Ovoj humanitarnoj priredbi pridružit će se i pevači Anastasija Vasiljević i Žarko Pribaković. Humanitarna priredba bit će održana na terasi Kaštela u Panoniji 25. augusta od 18 časova. Udruženje velikih porodica Eilert Fo u Staroj Moravici uz podršku mesne zajednice poslednjeg augustovskog vikenda organizuje porodični dan. Uvod u dešavanje je predstava amaterskog pozorišta Mara iz Bačke Topole u petak 25. augusta od 20 časova u pozorištu. U subotu u klubu Eho u 9 sati počinje radionica za decu, slede od 10.30 štafetne igre i fudbalska utakmica u kojoj će snage odmeriti deca i tate. Za zaslađivanje se pripremaju palačinke, a tokom popodneva će se nastaviti radionički rad. Biće i bojenja lica, a u 15 časova počinje interaktivni program sa mađioničarem Velikim Karlom. Mladi će moći da uživaju i u tini disku od 17 časova u klubu Eho. Učešće u programima i radionicama je besplatno. Osim ove manifestacije, vikend pred nama u Staroj Moravici obeležit će i Dani piva koji u petak počinju takmičenjem u kuvanju pasulja i brojnim drugim nadmetanjima. U okviru sajma poljoprivrede i privrede Expo 2017 Bačka Topola Topoja u Bačkoj Topoli bit će organizovano i takmičenje za individualne proizvođače rakije. Zainteresovani budući takmičari mogu da se prijave lično u Kancelariji turističke organizacije opštine Bačka Topola u glavnoj ulici broj 12 do 6. septembra radnim danima od 8 do 14 časova. Tu se predaju uzorci voćnih rakija u boci od pola litre sa imenom takmičara. Kotizacija za učešće je 200 dinara. Detaljne informacije dostupne su na telefon 024 711 020, a rezultati ovog takmičenja biće objavljeni 10. septembra završnog sajamskog dana na pozornici ove manifestacije. Iz ovdašnje samouprave obaveštavaju sve zainteresovane za podnošenje zahteva za dokazivanje prava prečeg zakupa po osnovu stočarstva da su u obavezi do 1. septembra ove godine da podnesu zahtev za utvrđivanje broja uslovnih grla za ostvarivanje prava prečeg zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini po osnovu stočarstva za 2018. godinu. Zahtevi se podnose Republičkoj veterinarskoj inspekciji, Odsek veterinarske inspekcije Subotica, Trg Lazara Nešića 1, a zahtev je dostupan na sajtu lokalne samouprave www.betopola.org.rs. Prva sportska manifestacija u okviru obeležavanja Dana grada biće teniski turnir koji će se 9. septembra održati na terenima u gradskom parku. Turnir će početi u 10 sati i nastavit će se narednog dana. Od sportskih dešavanja za vreme održavanja Dana opštine izdvajamo i 9. spomen maraton Palskenderović
koji će se održati 10. septembra od 8 sati kod poljoprivredne škole. Pikado turnir predviđen je za 14. septembar od 10 sati na manifestacionom trgu. Međunarodni Strongman kup Bačke Topole po tradiciji se održava 16. septembra od 12.30 također na manifestacionom trgu. Porodična rekreativna biciklistička tura Kapriolo oko jezera startuje 17. septembra u 8 sati, a istog dana od 9.30 bit će održan turnir u stonom tenisu kup Bačke Topole. Mesto održavanja ove manifestacije je sala malih sportova. Još jedan sportski događaj daće pečat ovogodišnjim danima opštine, a to je međunarodni karate turnir Trofej Bačke Topole 17. septembra od 10.15 u sportskoj sali osnovne škole Čaki Lajoš. Prema najavama meteorologa, od danas do kraja sedmice bit će sunčano i svakim danom sve toplije uz ponovne vrućine u petak i za vikend. Maksimalne temperature u subotu i nedelju oko 35 stepeni. Krajem perioda možemo računati na prolazno oblačenje ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, i to uglavnom u planinskim predelima.